Još jedan pokušaj manipulacije u kojoj zajedno učestvuju opozicioni mediji, njima bliske nevladine organizacije i političke partije. Tabloid Dan je 5. maja objavio pod oznakom senzacionalno da su iz kabineta njemačke kancelarke Angele Merkel ukazali da se stalno ponavljaju optužbe na račun premijera Mila Đukanovića i Prve banke, a pobjeda otkriva da je cio tekst manipulacije uredništva ovog tabloida, jer je tekst baziran na pitanjima i komentarima petorice poslanika upućenih Skupštinskom odboru za Balkan, a da se iz odgovora koji su dostavljeni ovim poslanicima vidi da ne postoji ni jedna riječ optužbi na račun kabineta Đukanovića. Pitanja poslanicima dostavio je đakon Srpske pravoslavne crkve Mirko Vuletić Menelaj, koji je izvještaj Mansa i OCCR-a dostavio svojim prijateljima koji rade u njemačkom Bundestagu. Uloga Mirka Vuletića u javnoj proskripciji Crne Gore odavno je poznata ovdašnjoj javnosti. NATO još nije donio odluku da uputi